Moja firma u kojoj radim zaista podržava nas žene da budemo uspješne i na poslu, ali da budemo i dobre majke i da brinemo o svojoj porodici. U svakom smislu imamo puno plaćeno porodiljsko odsustvo, 12 mjeseci, a zaista i u dogovoru sa šefom možemo se dogovoriti za neko skraćeno radno vrijeme ili rad od kuće u vrijeme koronavirusa i to nam je bilo obezbijeđeno. Kada je u pitanju moja firma, mislim da su žene i muškarci jednako plaćeni. S obzirom da u mojoj firmi ima dosta žena, možda duplo više žena nego muškaraca, tako da ne osjećamo se zapostavljeni kada je u pitanju moja firma, ali generalno mislim da su možda žene manje plaćene u nekim poslovima i u nekim firmama od muškaraca i generalno ćemo se truditi nekad u budućnosti da se možda to i izjednači.